بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سبحان الله pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje blagodati, dobrote i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam svoju dobrotu, blagodat i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život uskladiti po njemu, a doista je Allah sveznajući i mudri. Jedna od ozbiljnih prepreka na putu pridržavanja za islam, jedna od pojava koja zasigurno slabi pridržavanje muslimana za njegovu vjeru, a da počesto nije ni svjestan te prepreke i te bolesti i te pojave. Opasna pojava, opasna bolest. Nažalost, može se primijetiti kod mnogih muslimana, počesto kod onih koji bi trebali biti najudaljeniji od nje. Opasna bolest, opasna pojava, pogubne posljedice ima i zasigurno odvraća od pravog puta, a to je umišljenost, samodopadanje, samodopadljivost, umišljenost sobom ili kako se kaže u arapskom jeziku el-uđbe. Pa možemo primijetiti mnoge kako su umišljeni sobom, kako se dive sebi, kako umjesto da hvale, spominju Allaha subhanahu wa ta'ala samo onako kako njemu dolikuje, počesto znaju hvaliti sebe kako im počesto i ne dolikuje. Umjesto da se zahvaljuju Allahu subhanahu wa ta'ala na svemu onome što su postigli u svome životu, oni se dive sebi, dive svojom inteligencijom, svojim znanjem, svojim dugotrajnim iskustvom. I ova pojava, ova bolest ima pogubne posljedice. Moguće, Allah najbolje zna da je jedna od njih najopasnija, ona koju spominje Šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala, kada kaže da postoji čvrsta veza između rija'a, pretvaranja u ibadetu, juđba, umišljenosti sobom, samodopadanja, samodopadljivosti. Kaže, postoji čvrsta veza. I jedno i drugo je jedan vid širka. I jedno i drugo, rija, pretvaranje u ibadetu, da se pretvaraš u ibadetu i činiš ga, uljepšavaš ga radi nekoga drugog, neko je u tvojoj blizini, neko je u tvojoj okolini, neko te posmatra, gleda tvoj namaz, sluša tvoje učenje Kur'ana, pa ti uljepšaš te ibadete radi njega. Da bi te pohvalio, da bi iz džamije ili tog objekta gdje se nalaziš, gdje si viđen, prenio vijest o tebi drugima. Da bi se o tebi širila lijepa vijest, pretvaranje, jedan vid širka. Kaže Šejhul Islam ibn Tejmije, kao što oni koji se pretvaraju u svome ibadetu, te druge radi kojih se pretvaraju, radi kojih uljepšavaju svoj ibadet, pridružuju Allah. Ne čine taj ibadet samo radi Allaha, već i radi drugih. Uljepšavaju ga radi drugih, pa te druge pridružuju Allahu. A onaj koji je umišljen sobom, ko se divi sebi, svome znanju, svojoj inteligenciji, taj sebe pridružuje Allahu subhanahu wa ta'ala.
Taj misli da može sve, da mu Allah nije potreban. Pa kaže, onaj koji se pretvara u ibadetu i onaj koji je umišljen sobom, oni, ti dotični, ne sprovode istinski riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo. Onaj koji se pretvara u ibadetu, taj ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala samo, već svojim ibadetom traži nekoga drugog, mimo Allahovog lica. Pa nije istinski sprove ove riječi iyyaka na'bud, samo tebe obožavamo. Samo tebe obožavamo. Niti onaj koji se pomaže sobom i divi sebi, nije sproveo riječi iyyaka nasta'in. I samo tebe pomoći tražimo. Samo tebe pomoći tražimo. Pa kaže, neće čovjek istinski sprovesti ove riječi, niti će se osloboditi rija'a, niti će se osloboditi umišljenosti, udžba, samodopadljivosti, sve dok istinski ne shvati ove riječi i ne sprovede ih u praksu. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo. Imam el-Kurtubi, rahimehullahu ta'ala, kaže, zadivljenost čovjeka sobom dolazi uslijed gledanja u sebe sa svakom potpunošću. Da čovjek sebe posmatra, smatra potpunim. Da one blagodati, ona dobra koja uživa, pripisuje sebi, smatra da ih je on postigao, zaboravljajući na izvora i vlasnika te blagodati. Zaboravljajući na Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, jedna od opasnih posljedica ove osobine, udžba, umišljenosti, a možemo primijetiti mnogi od nas da ih ova bolest pogađa. Počesto sve nas pokatkad uhvati ono naše ja. Nađe se i pri nama. A posljedice su opasne. Evo, čuli ste, prva posljedica, ako ne i najopasnija, da je to jedan vid širka. A Allah je dželle ve ala rekao, inna Allahe la jagfiru an yushraka bihi wa jagfiru ma dune zalike li men ješa. Doista Allah neće oprosti da mu se širk čini. Oprostit će ono što je manje od toga. Islamski učenjaci kažu, ovdje je došlo općenito, kada se kaže an yushraka, kada se spomene, dakle, sadašnje vrijeme, da obuhvata, da ima općenito značenje. Pa da kaže ulema, kažu islamski učenjaci, da Allah neće oprostiti ni mali ni veliki širk. Postoji razlika između malog i velikog širka, to niko ne poriče, ali za mali i za veliki širk treba čovjek da se pokaje. Allah najbolje zna. Dakle, opasna posljedica umišljenosti. Zatim ona osoba koja je umišljena sobom, koja smatra da je na posebnom stepenu, takva osoba kada i počini neki od grijeha, smatraće ih bezazlenim. Smatra da je ona na posebnom dobrom stepenu, pa što god učini od grijeha, smatra ih malim, bezazlenim i neće se kajati Allahu za njih. Na drugoj strani, nakon određenog vremena, što se više bude divila sobom i svojim postignućima, zapostavit će dobra djela. Činjenje dobrih djela, jer smatra da je na posebnom stepenu. Niko njoj nije ravan. Pogledajte kakvi su ljudi. Nikakvog hajra o njima. Ja, jedino ja. Pa će na drugoj strani ostaviti dobra djela. Na jednoj strani kajanje za grijehe, što god počini, smatra malim, ne kaje se. Na drugoj strani ne čini dobra djela, misli da je dovoljno ih jeli učinio. Zato ne prima savjet, ne traži znanje. Smatra da je najinteligentniji, najznaniji, da je iščitao kao što drugi nisu niko od njih iščitali, da poznaje znanja kakvog drugi ne poznaju, da ima pri sebi i slično. Ne prima ni od koga znanje, ne traži ni od koga savjet, ne popravlja se, ne popravlja svoje stanje jer smatra da je zdrav. Onaj koji smatra da je zdrav nikad neće ni otići liječniku, neće otići doktor. On smatra da je dobar, nema potrebe za napredovanjem dalje u vjeri. I bolest udžba, samodopadanja, samodopadljivost i umišljenosti sobom može dorasti do tog stepena da čovjeka odvede u nevjerstvo. Da čovjek u potpunosti ostavi dobra djela. Kao što mnogi islamski učenjaci spominju, tako desetu stvar koja izvodi iz vjere. I dosta bi bilo ibreta svima nama da se što je češće moguće obračunavamo i preispitivamo, da svoje riječi dobro slušamo kada govorimo, svoja djela kada učinimo, šta nakon njih govorimo, da li se hvališemo njima, dosta bi nam bilo ibreta to što se prvi ovom osobinom opisao, ko? Iblis, alejhi lanetullah, kada je rekao, ene hayrun mine,
خلقتني من نار وخلقته من طين. Kada je Allah dželle ve ala stvorio Adema svojim plemenitim rukama i naredio melekima, naredio, to je bila Allahova naredba i ibadeta Allahu, da padnu Ademu na seđdu poštovanja, ne seđdu ibadeta. To je bio način iskazivanja poštovanja Ademu, a ibadeta Allahu. Allah je to naredio. Ispunjavanjem naredbe Allahu čini se ibadet njemu, ne Ademu kao što mnogi misle i kao što jedni drugi optužuju za to. Pa nakon što je Allah naredio, rekao je: ja sam bolji od njega, zar da ja njemu padam na seždu, zar da ja njemu iskazujem poštovanje? Mene si stvorio od vatre, njega si stvorio od zemlje. Zatim faraon je rekao: am ana khayrun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Zar ja nisam bolji od ovoga koji je prezren, Musa alejhi salatu vesselam, i onaj koji ne zna da se izjasni? Zar ja nisam bolji od njega? Zar nije Karun rekao kada su mu rekli: boj se Allaha i tim i metkom kojeg ti Allah subhanahu wa ta'ala dao traži ahiret, nemoj zaboraviti ni život na ovom svijetu, pa je rekao: ne, ne, ja sam ovo postigao svojim znanjem. Innama utitu ala ilm. Ja sam ovo postigao svojim znanjem. Pa dosta bi nam bilo ibreta da uzmemo i da se preispitujemo da pri nama nema ove opasne bolesti, imali ili nema ovog ibreta, dakle da su najgore osobe se opisale ovom osobinom. I znamo gdje je njihov završetak. Šeitan je zbog ove osobine protjeran iz dženeta, udaljen od Allahove milosti. Biće vječno u džehennemu i ovi njegovi sljedbenici. Zbog ovih pogubnih posljedica Allah subhanahu wa ta'ala mnogo spominje uđb, samodopadanje, umišljenost, samozadivljenost u Kur'anu. I za divno čudo često spominje ovu osobinu kod vjernika. Često spominje kod vjernika. Vjernice, dakle, moraju bojati ove osobine, moraju se preispitivati. I također mnogo je spominje Allahov poslanika alejhi salatu vesselam u hadisima. Pa kaže dželle ve ala u suri At-Taube 25. ajetu: laqad nasarakumullahu fi mawatin kaseera. Allah vas je pomogao na mnogim bojištima. وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا. I na dan Hunejna, poznata vam je bitka na Hunejnu, kako je otpočela, kako se odvijala i kako se završila. وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ. I na, u danu Hunejna, kada ste se obmanuli svojom brojnošću, kada ste bili zadivljeni svojom brojnošću, 12.000, skupina koja neće biti pobjeđena, u ovoj skupini niko ne može nauditi, mi sigurno nećemo biti pobjeđeni. Ponijeli se svojom brojnošću, obmanuli se svojom brojnošću. Felem tugni ankum šeja, pa vam ništa nije koristila. Ta vaša brojnost, 12.000, ništa vam nije koristila. Vadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Zatim vam je zemlja, makoliko bila prostrana, postala tjesna i vi ste se dali u bijeg. Bili ste zadivljeni sobom, svojom brojnošću, ova skupina je nepobjediva, nesavladiva, pa vam ništa ta brojnost nije koristila. O kome je riječ? Riječ je o vjernicima. I to kakvim? Ashabima. Kaže se u tefsiru, prelijepe riječi, spominju se u tefsiru ovoga ajeta. I da se mogu zapisati ili zapamtiti, bilo bi korisno. Rečeno je, dolazak pobjede, uslovljen je, dolazak pobjede, postizanje uspjeha, uslovljeni su poniznošću prema Allahu. Hoćeš pobjedu, hoćeš da ostvari uspjeh na dunjalku, postići ćeš samo sa poniznošću Allahu. Jer je sve u Allahim rukama. I onaj ko se podčini Allahu, Allah sve drugo podčinjava njemu. Zasigurno. Allah dželle ve ala sve ovo stvorio je radi nas. A nas je stvorio radi njega. Da njega obožavamo. Pa ukoliko se mi podčinimo Allahu dželle ve ala, Allah će zasigurno počiniti sve to nama. Dolazak do pobjede, postizanje uspjeha, uslovljeni su poniznošću prema Allahu subhanahu wa ta'ala, iskazivanjem svoje ovisnosti o Allahu subhanahu wa ta'ala i svoje nemoći pred njim. Dočim propast i poraz.
zagarantovani su umišljenošću. Propast i poraz zagarantovani su umišljenošću. Onda kada se umisliš da možeš bez Allaha, da si sposoban, da imaš snage, imaš znanja, očekuj propast, očekuj poraz. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala spominje u suri, Furqan. Ne, u drugoj suri, ali slično u suri Furqan spominje. Pa kaže jalla wala wala tamshi fil ardi maraha. Wala tamshi fil ardi maraha. Innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Nemoj nadmeno hvalisavo hoditi po zemlji. Ne možeš bolan zemlju probiti, niti možeš planine brda u visinu dostići. Nemoj hoditi nadmeno, nemoj da se umišljaš, nemoj da se diviš sebi. Ne možeš zemlju probiti, niti možeš brda, planine u visinu dostići. Pa stoji u komentaru, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kori čovjeka koji se uzdiže, koji se hvališe sobom. Kao što ne može zemlju probiti, niti može brda, planine u visinu dostići, isto tako hvalisanjem, zadivljenošću i diveći se sobom ne može postići svoj cilj. Ne može ostvariti svoj cilj. Može samo poniznosti i skromnosti, jeli prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što kaže u suri Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawna. Prva osobina. Wa robovi i robovi svemilosnog jesu oni koji smireno hode po zemlji. Koji su smireni, koji su blagi, koji su skromni. Prva osobina koju spominje Allah dželle veala pred kraj sure Furqan kada opisuje svoje robove. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam slično govori u hadisu. Spominje događaj iz prethodnih naroda. Pa kaže, dok je jedan čovjek iz prethodnih naroda koji su živjeli prije vas, hodio zemljom, diveći se svome izgledu, svome ogrtaču, kosa mu je bila namazana uljem, lijepo izgledao, divio se sebi, Allah ga probio u zemlju. I u zemlji će tumarati i jaukati sve do sudnjega dana. Divio se sobom, svojim izgledom, divio se i uzdizao na drugim ljudima koji nisu bili u stanju da se tako odjenu, da tako lijepo izgledaju. Nisu bili u mogućnosti da to sebi priušte. Pa se hvalio sobom, on je to ostvario ljepota, on se dotjerao i metak, on ga stekao svojim rukama, Allah ga probio u zemlju. Pa stoji, dakle, jasno u hadisu da će tumarati unutar zemlje. I mi vjerujemo ovom hadisu i ovim riječima više nego li vjerujemo svojim očima. Jer je to rekao Allahov poslanik alejhi salatu, a objava je od Allaha dželle veala. I Kur'an i hadis i Kur'an i sunnet su objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ela inni utitu l-Kur'ana wa mithlahu ma'hu, kao što je došlo u hadisu. Zar mi nije dat Kur'an i nešto slično njemu? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kako stoji u suri Najm. I doista on ne govori po svojim prohtjevima, svojim hirovima, strastima, već je to objava koja mu se objavljuje, Muhammed alihi salatu wasalam. Pa kaže, on će tumarati i jaukati unutar zemlje sve dok se ne nastupi sudnji dan, sve dok ne desi se sudnji dan. Pa kaže Imam el-Kurtubi, osvrćući se na ovaj hadis, kaže, hadis je dokaz da se ne može biti sigurno da te Allah neće kazniti odmah za grijeh. Mnogi ja ju hel insan, ma garrake bi rabbi kel kerim. Jel' tako? O čovjete, zašto bivaš obmanut time što je tvoj gospodar plemenit? Misliš da ćete Allah puštati i puštati i puštati i puštati na kraju da te neće kazniti? Daj ti dunjaluk, a ti činiš istovremeno grijehe, misliš da si zbog toga dobar kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ne? Pa kaže, ovaj hadis je dokaz da čovjek ne smije biti siguran da ga Allah neće odmah kazniti za grijeh. Mnogi učinu grije, pa ga Allah ne kazni. Provuče se nekako, nije to ništa. Pa drugi grije, pa ga Allah ne kazni. Treći grije, nemoj biti siguran da nećete Allah kazniti. Evo ovaj se divio, iako je pri sebi imao poseban grije. Allah ga probio u zemlju, odmah ga kaznio. Pa kaže, također je hadis dokaz da je zadivljeno sobom, svojom odjećom, svojim izgledom i hvalisanje svim tim strogo zabranjeno i da je to jedan od velikih grijeha. Jedan od velikih grija. Bilježi se od Enesa radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, kada ne biste griješili, kada ne biste činili grijehe koje čovjek inače čini, običajne grijehe, ja bih se pobojao nečega opasnijeg za vas. Kada ne biste činili običajne grijehe, ja bih se pobojao nečega opasnijeg za vas. Ja bih se bojao za vas umišljenosti. Ne činite grijehe,
Činite dobra djela, posebni ste, nemate pri sebi loših djela grijeha, čovjek se uzdigne. Nemojmo nikada zaboraviti. Nemojmo se nikada hvalisati sobom, diviti. Mogli smo spominjati primjere do sabaha. Allahov poslanik alejhi selam, on nas je obavijestio o tome, njegova uputa je najbolja uputa, kada učinimo najbolje djelo u našoj vjeri, a ono je najbolje, najdraže djelo Allahu dželle ve ala, ono je hadis Abdullah ibn Mas'uda, kada je upitao ayu al-amali ahabbu ila Allah, pa kaže Allahov poslanik alejhi selam, as-salatu ala waqtiha, namaz u njegovo vrijeme. Kada predamo selam, učinimo najbolje djelo u našoj vjeri, nakon tevhida svakako, kažemo astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tražimo od Allaha oprosta za manjkavosti svoje. U namazu, u najboljem dijelu. Pa i Allahov poslanik alejhi salatu sam znao bi često klanjati noću dugo, skoro da bi mu pete počele pucati. Pa kada bi mu bilo rečeno zbog čega oprošteni su ti prethodni grijesi i eventualno ako učiniš neki grije, mali grije, bit će ti oprošten. Pa kaže, efela ekunu abden šakura, zar da ne budem Allahu zahvalan rob? Zar da ne budem Allahu dželle vala zahvalan rob? Nemojmo se nikada uzdizati. Na drugoj strani, nemojmo nikada zaboraviti da je od dobrih ljudi počeo najveći grijeh na zemlji. Tako, širk je krenuo od dobrih ljudi, ne od pijanica, ne od bludnika, ne od onih koji čine druge grijehe. U našim očima velike. Širk je krenuo od dobrih ljudi koji su bili željni ibadeta. Da što više ibadete, ibadete. Kao što je poznato. Nakon Adema, 10 stoljeća, 10 generacija nije bilo širka. Pa se širk pojavio u Nuhovom narodu. Koji su bili željni ibadeta. U njihovo vrijeme živjeli su određeni ljudi, pobožnjaci, koji su bili ustrajni u tom ibadetu. Pa kada su oni umrli, nisu imali se drugi u koga ugledati. Kako Allah dželle vale spominje to, ili u surinu, nisu imali u koga ugledati. Pa im je prišao šeitan u ljudskom liku i zatražio od njih da na njihovim kaburovima, tamo negdje daleko, izvan nasilja, na mezarima, naprave njihove likove, statue. Pa kada odu tamo, prisjete se njih, vide njih i prisjete se njihovog ibadeta i onda oni ustrajavaju ibadetu. Jedno vrijeme, pa im teško bilo svaki puta ići, bili željni ibadeta, stalno ići, stalno provoditi tamo, teško. Pa kaže druga faza, ne, napravite sada u svojim kućama njihove likove. Kad god, gdje god se okrenete, oni su tu. Vidite ih i prisjetite se njihovog ibadeta i vi nastojite biti kao i oni. Pa kaže, lahko i dobro, znamo kakvi su bili. Pa su napravili kipove u svojim kućama. Kad je umrla ta generacija, izumrla, ostali su kipovi, mlada generacija došla, nije znala zbog čega stoji. I ko su oni? Nisu ih pamtili, pa su ih počeli obožavati. Pa je tako nastao širk, najveći grih koji Allah dželle vala neće oprostiti. Nastao od najboljih ljudi. Zato nemojmo se nikada hvaliti sobom. Nemojmo nikada druge podcjenjivati. Nemojmo ništa što god učinimo od dobrih djela izdizati. To što smo učinili, to smo učinili zahvaljujući Allahu dželle vala, njegovom blagodati. Da nam on to nije dao, da nas on nije uputio u islam, ne bismo bili upućeni. Pa kaže da se ne bojim. Kada ne biste činili grijehe, ja bi se pobojao za vas onoga što je opasnije od grijeha, ja bi se pobojao umišljenosti, zadivljenosti sobom. Jer, kako stoji u komentarima ovog hadisa, onaj koji je umišljen, zadivljen sobom, teško da će se pokajati. Ne primjećuje uopšte to. Smatra sebe dobrim i govori o sebi dobro. Ne primjećuje to, ne smatra uopšte lošim dijelom. Doći onaj koji čini grijehe, popije, učini drugi grijeh, zna da je grijeh. I zato će se, inša Allahu Teala, pokajati. Znači, onaj koji se uzdiže sobom, hvališe sobom, zadivljen je sobom, teško da će se pokajati. Ajša radijallahu Teala anha kaže, kada bi umišljenost, samo zadivljeno, samo dopadanje bili oličeni u čovjeku, to bi bio zao čovjek. To bi bio zao čovjek. Ibn Mas'ud radijallahu Teala kaže, sigurna propast dolazi sa dvoje, sa gubljenjem nade, jedna krajnost, i sa umišljenosti sobom, druga krajnost. Sa gubljenjem nade, da izgubiš nadu u Allahovu milost,
Allahova milost prostrana, neograničena. Ar-Rahman, onaj koji je sve milostiv. I Ar-Rahim, onaj koji nije zadržao tu milost za sebe, već je spušta na svoje robove. Onaj koji je milostiviji prema nama od naših majki. Ili tako, kako je došlo u hadisu, doista je Allah milostiviji od ove žene prema svome djetetu. Ili kada je Allahov poslanik alejhi selam sam vidio ženu i dijete. Pa Allah dželle veala je sve milostiv. Onaj koji izgubi nadu u Allahovu milost, on poriče tu njegovu milost. On poriče njegovu milost. Poriče te Allahove dželle veala osobine. I na drugoj strani umišljeno osobom. Da je čovjek samostalan, da može bez Allaha sve. Kao što je poznato da će doći na sudnjem danu ljudi i govoriti: gospodaru, uvedi me mojim dijelima u džennet. Uvedi me mojim dijelima u džennet. Pa će na kraju pristati da bude uveden Allahovom milošću, jer ne može svojim dijelima nikako biti uveden u džennet. Ebu Derda radijallahu ta'ala kaže: kada bi neko od Allahovih robova, neki čovjek od Allahovih robova došao na sudnji dan sa bogobojaznošću svih stanovnika nebesa i zemlje, sa dobrim dijelima svih stanovnika nebesa i zemlje, on sam ima kao što svi drugi imaju, ništa mu to ne bi vrijedilo ukoliko dođe sa ove tri osobine. Sa gubljenjem nade u Allahovu milost, sa umišljenosti sobom i sa ezijećenjem, uznemiravanjem vjernika. Sve bi se to pretvorilo u prah i pepeo zbog jednog od ovoga troga. Jahja ibn Mu'ad, rahimahullahu ta'ala, kaže: dobro se čuvajte samo dopadanja, jer doista umišljeno samo dopadanje uništava dobra djela kao što vatra sagorijeva drva. Muhammed ibn Vasi', čuli ste za njega, poznati pobožnjak, zahid i muđahid, jedne prilike vidio svoje dijete, svoga sina, kako se hvališe među svojim vršnjacima ko je on, kojeg soja i kojeg porijekla, komu je babo, ko je majka. A babo bio pobožan. Pa ga zove: sinko, odi vam. Šta to pričaš? S kim se ti to hvališeš? Čime se ti to hvališ? Znaš li ko je tvoja majka? Pa kaže: tvoja majka je bila robinja, crnkinja, kupljena za 200 dirhema. A tvoj babo, ne dao Allah da se neko sličan pojavi među muslimanima. Eto ko si ti i od koga potičeš, zar da se hvališ? Pa Imam Šafija rahimahullahu ta'ala zlatne riječi rekao: ljudi sa najvećim ugledom jesu oni koji ne znaju za svoj ugled. Ljudi sa najvećim ugledom kod Allaha i kod drugih ljudi jesu oni koji ne znaju za svoj ugled, koji ne kažu ja, ja, ja i ja, koji ne govore uopšte o sebi, koji ne proturaju sebe nigdje. Takvi ljudi su kod Allaha dželle veala najbolji kod drugih ljudi. Jednog dana jedan čovjek je ušao kod Omera ibn Abdelaziza rahimehullahu ta'ala, nepoznat. Pa su upoznali, tekao razgovor među njima, pa ga pita Omer: dolazi si iz tog i tog mjesta, ko je predvodnik vaš, tvog naroda, ko je predvodnik? Pa kaže: ja. A Omer šuti. Nakon određenog vremena kaže: da si to doista ti nikad ne bi spomenuo. Da si ti glavni u svome narodu, da si ti predvodnik svoga naroda, da si ti najuticajniji u svome narodu, to ti nikada ne bi spomenuo. Mutarrif ibn Abdillah, rahimahullahu ta'ala, također poznati pobožnjak, kaže da cijelu noć provedem u spavanju i ustanem ujutro koreći se zbog toga što nisam ustao. Ni jedan rekat nisam mogao noću da klanjam. Draže mi je nego da cijelu noć provedem u ibadetu pa da sutra osvanem diveći se sobom. Da cijelu noć prespavam i korim sutra sebe kada osvanem nisam ustao. Draže mi je nego da cijelu noć provedem od jacije do sabaha u namazu pa da osvanem diveći se sebi. I Mesruk rahimehullahu ta'ala rekao je prelijepe riječi: dosta je čovjeku znanja, da se mogu zapisati, zapisati, ako možeš zapisati, zapiši. Dosta je čovjeku znanja da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala. Dosta je čovjeku znanja da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, da čuva njegove granice. Što mu je Allah naredio, radi koliko može, što mu je Allah zabranio, gleda da bude najudaljeniji od toga. Dosta je čovjeku znanja da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, a dosta je čovjeku neznanja, džehla, da se umisli svojim znanjem. Dosta je čovjeku neznanja da se umisli svojim znanjem. A misli da zna. وَفَوْقَ قُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ. Iznad svakog učenog ima onaj koji je učeniji. Razlozi koji dovode do umišljenosti, koji dovode do
samodopadanja, samodopadljivosti. Neki od razloga koji navode ljude jeli, da obolijevaju od ove bolesti, a nisu je ni svjesni. Nepoznavanje samog sebe, nepoznavanje svoje duše, nepoznavanje prohtjeva, strasti, nepoznavanje svoje manjkavosti na jednoj strani, na drugoj strani nepoznavanje Allaha Jalla Vala i njegove uzvišenosti. Što god čovjek više spozna svoga gospodara, spoznaje svoga gospodara, spoznaje njegovu veličinu, spoznaje njegove blagodati koje mu je ukazao, na drugoj strani spoznaje svoju sinčušnost, svoju manjkavost. Pa samo kada se sjetiš onog hadisa koji se često ovako na predavanjima spominje, jeli da je Allah Jalla Vala iznad sedam nebesa, iznad sedam nebesa je arš, iznad arša Allah Jalla Vala, a spominje se u pojedinim predanjima između svakog neba da je 500 godina. Prvo nebo, a 500 godina, pa drugo nebo, a 500 godina, treći, četvrto, peto, šest, sedmo, arš, Allah Jalla Vala iznad arša. Ti dole negdje daleko i sebi daješ za pravo da se uzdižeš, sebi daješ za pravo da se oholiš, na drugima. Što god čovjek više spozna svoga gospodara, spoznaće svoju manjkavost. Što god više čovjek ne poznaje Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovu veličinu, sebi će davati za pravo da se uzdiže, da se oholi, da se hvali sobom. Zatim pretjerana hvala u lice od strane drugih. Pretjerana hvala da te neko hvali, i to pogotovo u lice, i to počesto po onome što ne zaslužuješ da budeš pohvaljen, može da bude razlog pojave ove bolesti, da se čovjek umisli sobom. Zato je došlo u brojnim hadisima kako da postupimo prema onome koji nas hvali, i to pogotovo pretjerano. Pa kaže Hafiz ibn Hajar, rahimahullahu ta'ala, spominjući riječi od drugih učenjaka, cilj zabrane pretjerane hvale drugoga, naročito po onom što se ne nalazi pri njemu, jeste što se u tom slučaju ne može biti sigurno za pohvaljenog toga koji se hvali, da se i neće umisliti da je on doista takav. Evo vidi što ljudi pričaju o meni. Pa jedan, pa drugi, pa treći, pa peti, pa deseti govore, jesam ja takav? Takav sam. I čovjek se umisli. A obično oni koji te hvale u lice, i pogotovo pretjerano te hvale, ti sam znaš da ne zaslužuješ to. Ti sam znaš da nisi, ne znam, učinio ta djela, oni spominju, hvale te po tome. Obično žele nešto od tebe. Žele nešto dunjalučko, nekakav interes. Žele tvoj suhbet, tvoje društvo ili slično. Pa te pretjerano hvale i kičmu ti slome. I pokvare te. Zato, ne znam, jesam prošli puta spominjao. Prošli puta sam spominjao kada je Ebu Hafs rekao Ebu Osman i Saburiju, kada sjedneš pred ljude, da im držiš vaz, ne vazi njima, već vazi svojoj duši, nemoj da te obmane njihovo iskupljanje oko tebe, jer oni znaju samo za tvoju spoljašnjost, Allah zna tvoju unutrašnjost. Allah zna tvoju unutrašnjost. Oni znaju samo jeli, tvoju spoljašnjost. Pa to što te ljudi hvale, hvala od ljudi nikome ne koristi. Samo može štetiti. I vjernik, iskren vjernik, njemu hvala i grdnja treba da budu isti. Da li ga neko pohvalio ili nekoga ukorio, on se na to mnogo ne osvrće. Zatim ono što čovjeka vrlo lahko može odvesti do samodopadljivosti, samodopadanja, jeste i upoređivanje svoga stanja sa stanjem drugih, počesto onih tamo po ulici. Pa kada vidi njih kakvi su, daleko od vjere, rijetko šta imaju od vjere pri sebi, kaže, kakvi su oni, kakav sam ja, ja sam dobar. Nema nikakvog hajra u njima. Oni će biti uništeni, oni će biti upropašteni. Kao što je poznato da je došlo u hadisu kod imama Muslima, men kale heleke nas, fehuve ehlekuhum. U jednom rivajtu, u drugom rivajtu, fehuve ehlekehum. Ko kaže ljudi će propasti. Nema nikakav hajra u njima. Stoji u komentaru izdižući sebe. U njemu ima hajra. U njima nema hajra. Oni su slabi u pridržavanju za vjeru. On se drži vjere. Ko riječi ove kaže sa ovim nijetom, fehuve ehlekuhum, u jednom rivajtu, on će najviše stradati. Zašto? Zato što oni čine možda grijehe, piju, bludniče, ali ti činiš ovaj grijeh koji je jedan vid širka. Koji je jedan vid širka. Za ovaj Allah može više da kazni. Kako kažu, jeli, makar bilo i od malog širka, to je opasnije od najvećih velikih grijeha. Mali širk je opasniji od najvećih velikih grijeha. Od bluda, zinaluka, alkohola, kamate. Mali širk. A pogotovo veliki širk.
Pa dakle, nemojmo upoređivati svoje stanje sa onima na ulici, već upoređujemo svoje stanje. Ako hoćemo s nekim da uporedimo svoje stanje, uporedimo sa onim boljima od nas, i to pogotovo onima koji su umrli, čije stanje se neće promijeniti. Nemojmo se ugledati na žive koji su među nama, ma kako bili oni dobri, nismo sigurni da se oni neće promijeniti. Kao što je rekao Ibn Mesud, ukoliko želite da se na nekoga ugledate, onda se ugledajte na one koji su otišli prije vas, koji se neće promijeniti. Ne možete biti sigurni za one žive među vama da se oni neće promijeniti. Kao što je došlo i u drugom hadisu, ukoliko želimo da bolje upoznamo Allahove blagodati koje nam je Allah dao, onda da gledamo one koji su ispod nas po pitanju dunjaluka, da ne gledamo one koji su iznad nas, ali u pitanju vjere da gledamo one koji su iznad nas. Dakle, što čovjeka može vrlo lahko odvesti do samodopadanja, samodopadljivosti, umišljenosti sobom, jeste upoređivanje svoga stanja sa drugima, lošima, slabijima. Zatim odrastanje i odgoj u sredini koja je navikla na ovu osobinu, svojstvena im je. Babo, majka, na svakom koraku se hvališu, dijete odrasta zajedno s njima i poprima tu osobinu. Mladić nalazi se u društvu koje se samo hvališe, jedini oni ovdje, jeli u ovoj okolini poznati, haraju, jeli postižu, jedini oni to i to, drugi niko, i on se pripoji njima i želje da bude i poprima dakle te osobine. Pogotovo ako je slaba ličnost, zasigurno to društvo ostavit će na njega utjecaje. Zatim obmanjenost nekom blagodati, da čovjek tu blagodat koju uživa bude obmanut njome, da je on postigao tu blagodat, da se on potrudio, založio i vremena i novca, jeli i mnogo šta svoga zdravlja, pa tu blagodat priziva sebi, zaboravlja na vlasnika te blagodati. Allah dželle ve ala kaže: "Vama bikum min ni'metin fe min Allah." Bilo je dovoljno ako neko zna arapski jezik da se kaže: "Vama bikum ni'met Allah." "Vama bikum ni'meten fe min Allah." "Vama bikum ni'meten fe min Allah." Nema ni jedne blagodati da je vi uživate, a da ona nije od Allaha. Ali Allah ovdje potvrđuje: "Vama bikum min ni'metin." Ama baš ni jedne blagodati nema da je vi uživate, a da ona nije od Allaha dželle ve ala. Što god ostvarimo u svome životu, to je zahvaljujući Allahu subhanahu wa ta'ala, nikome drugom. Zatim preuzimanje vođstva, odgovornih poslova. Ovo je za imame, za vođe, za predsjednike udruženja, je li tako? Preuzimanje vođstva, odgovornih poslova vrlo često može biti razlog pojave ove bolesti kod dotičnih osoba. Niko nije sposoban da vodi udruženje, niko nije sposoban da vodi džemat, jedino on, niko nije sposoban da uradi taj i taj posao, jedino on, pa se time počne uzdizati, umisliti. A niko drugi ne može da obavi ono što on obavlja. Zatim uživanje odlike po kojoj se prepoznaje. Znanje, poznat je među nama sa znanjem, imetak, ljepota, porijeklo i slično. A sve ovo došlo opet od Allaha subhanahu wa ta'ala, ne, dakle od njega. Zatim pretjerano poštivanje od strane sljedbenika, od strane džematlija, pretjerano poštuju svoga imama, treba poštovati, ali pretjerano i pretjerano ga hvaliti u lice kako je bilo, govora o tome vrlo često može jeli upropastiti jeli dotičnog. I mnogi drugi jeli povodi, razlozi, uglavnom najveći razlog svake bolesti od koje oboljevamo jeste neproučavanje Kur'ana i Sunneta. U Kur'anu i Sunnetu sve je pojašnjeno. U Kur'anu i hadisu, vjerodostojnom hadisu, sve je pojašnjeno. Dat odgovor za sve. Zato se trebamo najviše družiti uz Kur'an i Sunnet, najviše upoznavati svoga gospodara Allaha dželle ve ala i svoga poslanika Muhammeda alihi salatu. I ono što je došlo jeli, od Allaha preko poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam. Neki od pokazatelja jeli, ove osobine, hvalisanje sobom, dakle da se čovjek javno hvali, da hvališe se sobom. Allah dželle ve ala kaže prejasno: "Fela tuzeku enfusekum huwa a'lamu bimen ittaqa." Nemojte se hvalisati sobom, on dobro i on najbolje zna ko se njega boji. Nemojmo se obmanuti svojim izgledom. Koliko je onih koji su imali šerijatski izgled, više ga nemaju. Sa tim šerijatskim izgledom otišao je čak i namaz. Koliko je onih koji su bile pokrivene na najbolji i najljepši način, pa kada su skinule, to je bio samo početak, otišlo je sve od vjere. Nemojmo se nikada, već ukoliko smo na hajru, zahvaljujemo se Allahu subhanahu wa ta'ala na tome. I tražimo od Allaha subhanahu wa ta'ala da nas podrži da ustrajimo na tome sve dok ga ne sretnemo.
da bismo uživali neku blagodat. Ako uživamo neku blagodat, svjesni smo je, prisutna je pri nama, da bismo je uživali što duže, na njoj moramo biti zahvalni Allahu. Ne smijemo se poigravati. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, kako je došlo u suri Ibrahim. I sjetite se kada je vaš gospodar obznanio, objavio, ako mi budete zahvalni, ja ću vam još više dati. Ako mi budete zahvalni na blagodatima koje uživate, ja ću vam još više dati. Da više uživate, više i dugotrajnije. Pa bilo koju blagodat, a blagodat vjere je neuporediva blagodat. Ništa se ne može porediti s njom. Pa ako nas je Allah učinio muslimanima, učinio nas praktičarima muslimanima, učinio nas od sljedbenika Muhammeda alejhi salatu, moramo biti zahvalni Allahu na toj blagodati. Ni u kom slučaju da se umislimo da smo mi to postigli svojim rukama, svojom inteligencijom i slično. Nemojmo se hvalisati, on najbolje zna ko se najviše njega boji ili koga se boji. Prisjetimo se primjera iz života Allahovog poslanika alejhi salatu, da je bilo pisara objave, pisali Allahove riječi, sjedili pred koljenima, pred Allahovim poslanikom alejhi salatu, odmetnuli se. Ostavili islam. Ma kakav si dobar u vjeri, nemoj da se obmanuješ time. Bio je pisar objave, pa je prihvatio kršćanstvo. Ostavio islam. U hadisu kod imama Muslima stoji. Prihvatio drugu vjeru, ali nije dugo ostao među njima sa tom vjerom. Pa je umro, pa su ga ukopali, pa ga zemlja izbacila sutradan. Pa ga ukopali drugu večer, pa ga zemlja izbacila. Pa treću večer, pa ga zemlja izbacila, kažu nije on za zemlje. Ostavite ga. Nemoj se poigravati sa Allahom blagodati. Sve jednu blagodat koju spoznaš pri sebi, Allahu budi zahvalan. I na onim blagodatima koje ne spoznaš, zahvaljuje Allah. Na svakom stanju. A pogotovo blagodat Islama, nju treba ljubomorno čuvati. Zato ne smijemo se umisliti i hvalisati sobom. Odbijanje savjeta. Savjete moramo prihvatati. Makoliko imali znanja. Odbijanje savjeta je jedan od pokazatelja umišljenih osoba i oholih osoba. Odbijanje savjeta. Zato je rečeno, naši prethodnici, Selefus Salih, rekli su čovjek makoliko imao znanja, makoliko imao iskustva, makoliko bio inteligentan, mora da se savjetuje sa drugima. Da očisti svoje mišljenje od umišljenosti. Da očisti svoje mišljenje od oholosti. Makoliko imao znanja. Poslanik Muhammed alejhi selam nije imao potrebe, hajde da kažemo onako gledajući, nije imao potrebe da se bilo s kim savjetuje. Objava mu dolazi, što god treba, potrebno, objava će doći obznaniti. Ali sa Ebu Bekrom, je li tako, svaki dan, ujutro i navječer dolazi i savjetuje se. Svaki dan. Kako da se poboljšaju metode daveta u Mekki. Kako da se širi islam u Mekki. Svaki dan, ujutro i navječer. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, nisa zapamtila svoje roditelje osim kao vjernike. I poslanik Muhammed alejhi selam svaki dan dolazio nam je ujutro i navečer. Kod imamo Buhari hadis. Ujutro i navečer, svaki dan. Pokazao i dokazao nama da smo mi potrebni da se savjetujemo. On koji, eto, kažemo, nije imao potrebe da se savjetuje. Savjetovao se sa najboljim svojim ashabom. Koliko bismo mi trebali da se savjetujemo? On je dolazio svaki dan dva puta. Mi se možda u mjesecu ne vidimo dva puta. Mi možda u mjesecu ne govorimo Allahovi vjeri dva puta. Ne savjetujemo se kako dostaviti ispravnu vjeru islamu, onakvu kako je objavljena ljudima, da upoznaju ljepotu vjere, da uvide svoj spas i svoj izlaz iz mnogobrojnih tegoba, nedaća koje ih pogađaju na dunjalogu. Mi ne sjedimo. Vratite se na taj hadis ako možete, kod imama Buhari 3905, poduži hadis koji govori o hidžri. Evo uskoro će nastupiti nova hidžreska godina. Ako želite, možemo nekada prokomentarisati ovdje taj hadis nakon nastupa nove hidžreske godine. Pun pouka i poruka. Poslanik Muhammed alejhi selam dolazi i savjetuje se sa Ebu Bekrom. Ebu Bekr koji je krenuo da učini hidžru, pa je bio zaustavljen od mušrika. Izašao iz Mekke, Ebu Bekr, i zaustavlja ga u jednom mjestu. Berkul Gimad, zaustavlja ga mušrik i pita gdje si krenuo Ebu Bekre.
kuda si to krenuo? Zar ti ne treba da budeš dole kod Kabe? Pa kaže, moj me narod istjerava. Moj me narod protjerava. Iz moje zemlje, iz moje domovine. Pa kaže, mušrik, koji se sa Ebu Bekrom 100% razlikuje. Kaže, ti ne smiješ da napuštaš svoj narod. Ti ne smiješ da se izdvajaš iz svoga naroda. Mnogi od nas izdvajaju se. Niti te smije iko od tvoga naroda da istjerava. Ti se ne smiješ odvajati, niti tebe iko smije od tvoga naroda istjerava. Zašto? Pojašnjava. I da ovo ima pri nama, i nas ne bi narod istjeravao iz naše zemlje. I ne bi nas mrko poprijeko gledao i ne bi jeli, govorio o nama ono što govori. Kaže, ti si onaj koji hrani naše gladne, pomaže naše nemoćne, iskazuje gostoprimstvo gostu. Prvi je kod pogođenog nesrećom, nekom tegobom, prvi se nalazi kod tog čovjeka da ga utješi. Kad kod nekoga pogodi belaj, Ebu Bekr je prvi kod njega da ga utješi, da ga posavjeti. Kaže, ti ne smiješ zbog ovoga da se odvajaš od svoga naroda i ti ima ko da te dira. Ove riječi, slične ovima, rekla je ko? Rekla je Hatidža, radijallahu ta'ala anha, Allahom poslaniku, alihi sallam, kada je počela objava. Pa kada se vratio, kada se prepao, čudnovato mu se nešto desilo, vratio se, Hatidža ga smirila pa kaže, tako mi Allah, Allah te nikada neće poniziti, jer ti si onaj koji hrani gladne, pomaže nemoćne, održava rodbinske veze. Iste riječi rekla, zato je hidžra uspjela. Zato je hidžra uspjela, jer su je pripremali dva ista čovjeka, ili dva slična čovjeka. I bret nama. Mi želimo mnoge projekte da vodimo, ali nađemo različite ljude da ih vode. I nikad taj projekat ne uspjeva. Ako hoćemo da neki projekat uspije, moraju isti ili slični ljudi da ih vode. Hadis pun pouka i poruka. Jer, dakle, odbijanje savjeta, moramo prihvatati savjete. Ma od koga došli? Islamski učenjaci. Učenjaci ehli sunneta al džamata savjetuju nas, i to je pravilo, da od koga god dođe istina, istinu je obavezno prihvati. Ne zbog njega, od koga dolazi, već zbog istine. Ne zbog njega, od koga ta istina dolazi. Allahov poslanik alejhi selam je uzeo hadis od Deđala, od koga? Od Temima ibn Ausa Darije, koji je bio druge vjere. Koji je bio druge vjere. Pa nakon što je saslušao Temima ibn Ausa Edariju, rekao da se pozove na namaz. As-salatu džamija, da dođu svi. Pa kada su klanjali dva rekata, otišao je na minber i iscitirao hadis o Deđalu. Poznati hadis, koji stoji jeli, u vjerodostojnim hadisima, kako je Temim ibn Ausa Edariju na jednom ostrovu vidio Deđala i upitao ga određena pitanja i dao odgovore, i on bio upitan određena pitanja. Pa kaže, zar vam ja nisam pričao o ovome? Uzeo od njega, od druge vjere. Dakle, uzeo. Poslije Temim ibn Ausa Edari primio islam. Dakle, nama je naređeno da prihvatimo istinu, da prihvatimo savjet, ma od koga ta istina došla. Jer oni koji ne prihvataju savjet, ne prihvataju istinu, to su oholi, oholnici. Ljudi koji se ohole. Zar nije došlo u definiciju oholosti kada je bio upitan Allahov poslanik alihi sallam, šta je kibur? Šta je rekao? Betarul haqi wa gamtu nas. Odbijanje istine i omalovažavanje ljudi. Oholost je odbijanje istine i omalovažavanje ljudi, pa mi trebamo prihvatiti istinu, prihvatiti savjet dobronamjeran od koga god on dođe. Nemojmo zaboraviti da je prihvatanje savjeta i davanje savjeta jedan od razloga uspjeha, spasa od sigurne propasti na sudnjem danu. Wal asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Tako mi vremena sve jedan čovjek sigurno će propasti. Osuđen je na propast, na sudnjem danu. Allah se zaklinje vremenom. Allah se ne zaklinje zbog sitnih stvari. Tako mi vremena. Sve jedan čovjek će biti uništen, propašće na sudnjem danu. Osim onih koji budu vjerovali i činili dobra djela, svojim dobrim djelima dokazivali svoj iman i pozivali, savjetovali istinu. Savjetovali druge na istinu i savjetovali druge na strpljenje. Pa prihvatanje savjeta i davanje savjeta jedan je od razloga sigurnog spasa od sigurne propasti. I to je dakle također pokazatelj da nismo umišljeni sobom, da se ne hvališemo sobom. Jeli? I mnogi drugi jeli, pokazatelji. O posljedicama smo otprilike nešto rekli. I za kraj, da ne duljim mnogo, Ibn Hazm,
rahimehullahu ta'ala, ima prelijepe riječi, prelijepe savjete svima nama kako da se čovjek sačuva umišljenosti. Ako primijeti kod sebe da se divi sebi, svome znanju, svome imetku, svome porijeklu, svojoj ljepoti ili mnogo čime drugim, kako da pokuša jeli, da se liječi od te bolesti. Pa kaže, onaj koji bude iskušan samodopadljivosti, zadivljenosti sobom, neka pogleda u svoje manjkavosti. Neka gleda u svoje suprotnosti, manjkavosti. Pa kaže, ukoliko bude zadivljen svojim lijepim moralom, ahlakom, ponašanjem među braćom, neka se prisjeti svoga ponašanja kada se osami. Nije baš takvog ponašanja. Budeš li zadivljen svojim razumom, svojom inteligencijom, prisjeti se svojih loših misli koje ti znaju proletiti kroz glavu, pa ćeš vidjeti da nisi potpun, da nisi savršen. Zadiviš li se svojom inteligencijom, prisjeti se svojih promašaja. Prisjeti se svojih promašaja. Kada si smatrao da je nešto u pravu ispalo i u krivu, kada si smatrao da si ti u pravu, a drugi su bili, jeli, pogriješili po tebi, ispalo je da su drugi bili u pravu, a da si ti pogriješio. Budeš li zadivljen svojim dobrim dijelima, prisjeti se svojih loših dijela, prisjeti se svojih grijeha, prisjeti se svojih mahana. Kad se prisjetiš i obračunaš za svoje grijehe, onda umišljenost zamijenit će briga. Onda će tvoju umišljenost, ko sam, ja sam, ja imam toliko dobrih dijela, kad se malo obračunaš, šta si danas rekao, šta si danas, u šta si pogledao, u šta si vidio, šta si uradio, kada obračunaš, selef, kada bi se obračunao, padali bi u nesvijest. Kaže, ja u danu, samo jednom danu da sam učinio grijeh, jedan grijeh, toliko dana u godini, toliko godina živim, čovjek je padao u nesvijest. Pa nakon nekoliko puta kada je došao u svijesti, zadnji put kada je pao, umro je. Kada se obračunaš za svoja loša djela, svoje grijehe, onda će briga za tim grijesima zamijeniti tvoju umišljenost. Pa kaže, zadiviš li se svojim znanjem? Zadiviš li se svojim znanjem? Pogledaj koliko ne poznaješ vjere, koliko nemaš znanja. Zatim pogledaj koliko od toga što znaš ne radiš po tome. Divi se svojim znanjem, koliko ga imaš, prvo pogledaj koliko drugi imaju znanja, ti nemaš tog znanja. Zatim pogledaj koliko ti radiš po tome što poznaješ. Pa ćeš se opet zabrinuti. Kaže, budiš li se divio svome imetku koji posjeduješ? Ako se budeš divio i hvalisao njime, znaj da u njemu nema nikakva dobra ukoliko ga ne budeš udjeljivao na Allahovom putu. Možda doživiš za svoje vrijeme kako on prelazi, vidiš, doživiš kako prelazi u ruke drugih. Možda doživiš kako on prelazi u ruke tvojih neistomišljenika, tvojih neprijatelja, tvojih protivnika. Ti se divio tim imetkom. Kaže, zadiviš li se svojom ljepotom, prisjeti se starosti u kojoj će ta ljepota iščeznuti. Budeš li se divio, hvali svoje braće, svojih prijatelja, kako te oni hvale. Prisjeti se da ima i drugih koji te kore. Ne hvale te svi. Ne tapšaju te svi po ramenu. Ima mnogo onih koji te kore, koji te prozivaju, koji o tebi loše govore. Kada god se nečim umisliš, poneseš, prisjeti se svoje suprotnosti, svoje, dakle, manjkavosti, pa ćeš balansirati, ako Bog da, jeli, izliječiti se od te bolesti. Dakle, umišljenost sobom, samodopadanje, samozadivljenost, opasna bolest koja zasigurno čovjeka odvraća od pravog puta. Zapostavlja činjenje dobrih djela, ne kaje se za loša djela, za grijehe, jer smatra da je na posebnom stepenu, istinski ne sprovodi riječ iake nabudu va iake nestein, čini jedan od vidova širka kojeg Allah subhanahu wa ta'ala, Allah najbolje zna, dakle neće oprostiti, čak dakle ni taj mali širk. Pa dobro, vodimo računa i što je god češće, obračunajmo se. Kako se liječiti od ove bolesti i od svake druge bolesti jeste samoobračun. Naveče kad legnem, da se preispitam šta sam rekao, šta sam uradio, jeli, danas. Allaha dželle veala molim da ove riječi koje sam rekao i koji ste koliko toliko čuli, jer znam da ima problema s ovim, budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini njegovim iskrenim robovima, iskrenim sljedbenicima njegovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, da bude naš zaštitnik i na dunjalu koji na ahiretu, da nas ne prepušta nama samima nikoliko jedan treptaj oka, da iščisti našu unutrašnjost i našu spoljašnjost, a doista je Allah dželle veala onaj koji to najbolje čini. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.